Da, i kao što smo na samom početku današnjeg druženja najavili, dakle, ovoga jutra govorimo i o sportu. Ali o sportu iz ugla lokalne samouprave i načinu na koji ona podržava sportske klubove u Boru. Tim povodom naš gost ovoga jutra je Igor Janković, član gradskog veća u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Eno, ono što je najaktuelnije ovih dana, to je pravdanje sredstava sportskih klubova za prošlu godinu, je li tako? I to je u toku. Tako je. U toku je posljednja faza realizacije godišnjih programa za 2018. godinu sportskih organizacija. Njihova obaveza je bila da do 15. januara dostave izveštaj o realizaciji programa sa finansijskim planom potrošenih sredstava. Odeljenje financije gradske uprave radi na tome i očekujemo da uskoro dobijemo finalni izveštaj kako bi klubovi koji su opravdali sredstva mogli da potpišu ugovore za 2019. godinu i da im lokalna samouprava prenese planirana sredstva. Od 49 klubova koji su finansirani iz budžeta grada Bora, nažalost imamo dve sportske organizacije koje još uvijek nisu podnele svoje finansijske izveštaje za 2018. godinu i lokalna samouprava će imati strpljenja, ali na kraju ćemo morati da zaštitimo, što se kaže, narodne i budžetske pare, tako da će odgovorna lica morati da podnesu izveštaj kako su i gde potrošili novac. Da. Ono što je takođe stavljeno kao klubovima na zadatak, taj novi sistem koji naravno podrazumeva rad borskih klubova. Kako su klubovi i kako će biti prilagođeni tom novom sistemu? Ovo je druga godina kako u Boru funkcioniše programsko finansiranje sportskih organizacija. Konačno smo u programskom kalendaru, što se kaže, u zakonskom kalendaru i svi rokovi su ispoštovani i ja mislim da i više nema nedoumica nakon more sastanaka, seminara i trening edukacija koje smo imali sa klubovima. Mislim da je sad svima kristalno jasno šta i kako treba i mislim da i klubovi sad shvataju da više nema problema i nedoumica. Da, kao i sve, svaka novina se teško prihvati, ali kao što i kažete, dve godine bilo je dovoljno vremena za prilagođavanje i na takav način su borski klubovi i pristali. To je ono što je, jel tako, njima zadatak. Jednostavno, to je zakonska obaveza i mi smo to morali da sprovedemo. Da, ali ono što njima predstoji, to je priprema planova i programa za 2020. godinu, jel tako? Nakon ovih pravdanja. Tako je. Ovaj prvi korak je već u toku, a to je kategorizacija klubova sa teritorije grada Bora. Znači, klubovi koji učestvuju u ligama nadležnog nacionalnog granskog saveza, takozvani takmičarski sportovi, takmičarski klubovi, u obavezi su da podnesu dokumentaciju kojom dokazuju svoje rezultate. Mi smo objavili početkom februara meseca poziv, tako da su klubovi imali mogućnost da do 1. marta podnesu odgovarajuće obrasce sa dokazima na osnovu kojih ćemo mi iz lokalne samouprave, odnosno Komisija za sport, dodeliti određeni broj bodova svakoj od tih takmičarskih sportskih ekipa. Da, postoji sistem bodova, je li tako? Šta to podrazumeva kroz kategorizaciju, ko to ima i na što ćete više obratiti pažnju? Kategorizacija se sastoji iz 9 sekcija. Ja mogu i da ih pročitam. Naravno. To ništa nije sporno. Klubovi već i znaju jer je to po drugi put da se radi ovaj način kategorizacije. Ali evo, nije zgoreg da ponovimo, je li tako? Možda ima i nekih novih klubova, pa zašto da ne? Prva sekcija je rang sporta prema nacionalnoj kategorizaciji iz olimpijske i neolimpijske grane sportova. Zatim imamo tradiciju sportske organizacije, rang takmičenja, postignuti sportski rezultati, broj takmičarskih ekipa u redovnim sistemima takmičenja, broj angažovanih sportskih trenera sa dozvolom za rad, broj registrovanih sportista, broj kategorisanih sportista i zastupljenost sportista u nacionalnim sportskim reprezentacijama. Svaka od ovih sekcija donosi određeni broj poena, a maksimum koji jedan klub može da dobije jeste 100. Za olimpijski i 75 za neolimpijske sportove. Da li je fiksirani iznos kada govorimo o tom bodovanju? Svaka sekcija nosi određeni broj poena. Zavisno od toga, od rezultata samog kluba. Da. Znači, od do postoji.
Jasno, jasno. I praktično oni imaju rok do sutra, je li tako, da podnesu svu tu neophodnu dokumentaciju, a verujem komisija će se brzo formirati, je li tako? I komisija je formirana, jeste već, je li tako? Rok je 31. mart, što se tiče komisije za sport, mi smo spremni da krenemo da radimo još od ponedjeljka. Da, neće biti aprilska šala, dakle do 1. aprila znaće se koji klubovi sa koliko su bodova bodovani, je li tako, i koliko kome sredstava. Tako je. Do 31. marta će Komisija za sport uraditi kategorizaciju. Rang lista će se znati. Međutim, to je samo deo bodova koji utiče na finalnu raspodelu sredstava za 2020. godinu. Također postoji bodovi za kvalitet programa koje također daje Komisija za sport. I onda zbir te dve kategorije daje ukupan broj bodova na osnovu kojih se određuje finansijski iznos sredstava koji klub dobija od grada Bora. To je jedan odgovoran zadatak i obiman posao, rekla bih. Kako da ne. Da, s obzirom na to da ste rekli da ima 49 klubova i još ako se dodatno neko prijavi, verujem da će i svi ovi koji su se prijavili i konkurisali prošle godine za sredstva to učiniti i ove godine. Zašto da ne? Za 2018. je bilo 49 klubova, za 2019. 52. Za 2020. Znači, vidjet ćemo da, juna meseca. Tako je. E sad mi recite, pomenuli ste i klubove koji imaju tradiciju. Da li to znači da će posebne bodove dobiti klubovi koji organizuju manifestacije od značaja, sportske manifestacije od značaja za grad Bor? Ne, manifestacije su nešto drugo. Znači, one su odvojene iz priče o kategorizaciji. Postoji kalendar manifestacija, postoje manifestacije koje se finansiraju iz gradskog budžeta i to se nije menjalo. Znači, potpuno je isti kao što je bio i u 2018. godini. Da podsjetimo možda koje su to manifestacije. Da ne, ajde, da krenemo od fudbala. Znači, imamo novogodišnji turnir u malom fudbalu, 6. augustovski turnir, turnir u Zlotu u malom fudbalu, da imamo memorialni turnir Novica Pavljičić bodybuilding, judo turnir, crnoviški polumaraton, plivački kup i, ako se ne varam, aeroskup fly-in. Znači, to su 9 manifestacije za koje grad odvaja sredstva i mi očekujemo od organizacije koje organizuju ta takmičenja da podnesu svoj godišnji program i plan programa za realizaciju manifestacije. Da, dosta sportova je zastupljeno, verujem, za svakog ponešto. Je li tako, kada govorimo o tim manifestacijama od javnog značaja za grad Bor. Ono što je takođe aktuelno i dugo se o tome govori, to je izgradnja strelišta, novog strelišta koji podržava i Streljački savez, koliko ja znam, je li tako? Da, evo, možda je to ekskluzivna vest, što se kaže, konačno u ponedeljak će biti potpisan ugovor između Direkcije za imovinu i grada Bora, čime će vlasništvo nad strelištem da se prenese sa države na grad Bor. Nakon toga ćemo sredstvima iz budžeta koja su planirana u iznosu 3,4 miliona dinara da raspišemo javnu nabavku za izradu projektno-tehničke dokumentacije rekonstrukcije strelišta i očekujemo da do kraja godine, ja se nadam, imamo novo strelište. Da. Inače će izgradnju strelišta finansirati država i to je jedan veliki projekat koji je grad Bor uspeo da izdejstvuje i ja mislim da svi mi moramo biti zadovoljni i ponosni. Znači, imaćemo jedan najsavremeniji trening centar u Srbiji, a možda i u bližoj okolini, na kome će moći pored treninga da organizujemo i sva, znači, državna i jača takmičenja, što se kaže. Da, ja verujem da je ova vestna radost pre svega dva streljačka kluba u Boru, koliko ima, a da Bor ima i tradiciju kada je o streljaštvu reč, govori podatak da je Bobana Veličković, Momčilović, naš olimpijski prvak, je li tako, i verujemo da ćemo je gledati iduće godine u Japanu, je li tako? U Japanu i u Boru. I u Boru, naravno, zašto da ne. Ja se ovom prilikom zahvaljujem na svim rezultatima koje je ostvarila i da nije nje, verovatno ni ova priča ne bi imala ni svoj početak, ni svoj kraj.
Tako je, tako je. Naravno, strelište će, verujem, biti otvoreno i za one slobodne strelce, je li tako, uz prisustvo instruktora ili već? Tako je, kako da ne. Da, to će biti već organizovano o tom potom, da izgradimo strelište, pa vidjet ćemo. Ono što je aktuelna priča godinama, a odnosi se na fudbalski klub Bor, koji ove godine obeležava 100 godina postojanja. Da li će obeležiti u dobrom raspoloženju? I... Da vam kažem, iskreno raduje ta priča oko fudbalskog kluba Bor koja ide u pozitivnom smeru. Znači, formiran je novi klub, postavljena nova uprava, seniorska ekipa se ponovo takmiči i stvorila se jedna pozitivna klima oko kluba i mi se stvarno nadamo iz lokalne samouprave da će to ići onako kako treba. Što se tiče finansiranja fudbalskog kluba Bor, kada se steknu zakonski uslovi, lokalna samouprava će naravno opredeliti sredstva za funkcionisanje kluba, kao što inače i namenjuje sredstva svim, bukvalno svim sportskim organizacijama koje ponude svoj godišnji program. Znači, na čelnicima fudbalskog kluba jeste da podnesu svoj godišnji program preko Saveza sportova grada Bora, a Komisija za sport će svakako određena sredstva nameniti za funkcionisanje kluba. Da, i oni ulaze u ovu priču, je li tako? Da, do sutra moraju da podnesu tu dokumentaciju, je li tako? Svakako, znači kategorizacija za 2020. godinu se odnosi i na fudbalski klub Bor. Da, da li će možda, spekulisalo se prošle godine o tome da će dodatna sredstva biti obezbeđena za fudbalski klub Bor? U budžetu grada Bora, koji iznosi nešto više od 170 miliona dinara za sport u gradu, ima novci za fudbalski klub Bor. Da, da, to je pozamašna cifra, ali zašto da ne, s obzirom na toliki broj sportskih klubova, jer sport je ono zaista u što treba ulagati kako bi i decu i omladinu odvukli, je li tako? Samo da pojasnim građanima iznos od 170 miliona dinara. Znači, toga oko 125 miliona ide za funkcionisanje javne ustanove sportski centar. Znači, bukvalno svi dvoranski klubovi koriste usluge sportskog centra bez nadoknade, nemaju nikakve troškove. I to je na neki način, to su ogromna sredstva koje grad ulaže u same klubove. Pored toga, 45 miliona grad odvaja za finansiranje godišnjih i posebnih programa sportskih organizacija i oko 3 miliona i 600 smo ove godine odvojili za funkcionisane streljane i za izradu projektno-tehničke dokumentacije izgradnje samog objekta. Da, da. Na kraju, kako god da bude, uvek će se naći neko ko nije zadovoljan. Naravno, na sreću ima i onih koji jesu, pa eto, potvrda te konstatacije je zapravo i činjenica da imamo preko 50 klubova u gradu. Preko 50 klubova i što je najbitnije, svi dobijaju sredstva iz budžeta grada Bora, naravno uz uslov da su u zakonskim okvirima. Da. Igore, hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, možda još nešto na kraju, ako imate da dodate, da podsjetimo da je rok još sutra, je li tako, za podnošenje dokumentacije? Dokumentacija za kategorizaciju je sutra. Neophodni obrasci se nalaze na sajtu grada Bora i na sajtu Saveza sportova grada Bora. Da, hvala vam još jednom na razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu i naravno još više klubova i uspešnih sportista. Hvala i vama. Hvala još jednom, a mi ćemo...